Želimo vam dobro večer. Pratite Dnevnik OSM televizije. Na početku pregled vijesti dana. Sahranjen Momčilo Krajišnik, prvi predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske. Predsjedništvo BiH bez dogovora o premještanju ambasade BiH iz Tel Aviva u Jerusalim. O priznanju samoproglašenog Kosova odlučivaće Narodna skupština Republike Srpske, istakao srpski član predsjedništva Milorad Dodik. U Banja Luci sastanak srpskog člana predsjedništva BiH Milorada Dodika i predsjednika vlade Republike Srpske Radovana Viškovića sa predsjednikom Boračke organizacije Republike Srpske Milobirom Savčićem i predsjednikom predsjedništva Borsa Goranom Rogićem. Grad Istočno Sarajevo proslavio krsnu slavu Svetog Petra Dabrobosanskog. U Republici Srpskoj pozitivno 97 osoba na virus korona, 3 preminule, u Istočnom Sarajevu 7 novozaraženih. Sutra umjereno oblačno bez padavina. Prvi predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Momčilo Krajišnik sahranjen je danas na groblju Pribanj kod Pala. Opijelo je uz sasluženje više sveštenika eparhije služio njegovo preosveštenstvo mitropolit Dabrobosanski Hrizostom. Povodom smrti Momčila Krajišnika, Asocijacija stvaraoci Republike Srpske održala je danas u Palama komemoraciju. Njegovo preosveštenstvo mitropolit Dabrobosanski Hrizostom u besjedi je istakao da je Momčilo Krajišnik bio drag čovjek, iskren vjernik i veliki iskušenik koji nikada nije izgubio radost života. Naglasio je da je Krajišnik bio Srbin i pravoslavac koji je poštovao i volio svakog čovjeka, a u političkom smislu volio sve ljude i sve narode. Mitropolit Dabrobosanski rekao je da je Krajišnik hrišćanski podnio i presudu Haškog tribunala, znajući da su to odredile velike sile. Asocijacija stvaraoci Republike Srpske organizovala je danas u Palama komemoraciju povodom smrti predsjednika Asocijacije Momčila Krajišnika, kojoj su prisustovali samo članovi koordinacionog odbora asocijacije i nekoliko njenih članova. Iz asocijacije stvaraoci Republike Srpske istakli su da je smrt Momčila Krajišnika nenadoknadiv gubitak i da su asocijacija, ali i Republika Srpska, izgubili čovjeka koji je sav svoj rad posvetio pomirenju i jedinstvu srpskog naroda. Eto, zadesilo nas je ono što nam je veoma teško palo, da nam je jedan od prvih ljudi preminuo neki dan. Tim povodom smo danas da ga ispratimo iz ovozemaljskog života, da mu odamo dužnu poštu, mada ne možemo onoliko koliko on zaslužuje, ali da ne bi posrnula asocijacija, mi to dozvoliti ne smijemo, da se uporedo i dogovorimo o daljem radu i ko će privremeno voditi neke poslove na vrhu institucije ove o kojoj govorim, a onda ćemo ići kao kako je normalno, skupštinom, izborima i tako dalje. Uglavnom moramo se danas oprostiti od našeg brata Moma, neprežaljenog, nezaboravljenog, ne smije biti zaboravljen, a mi ćemo nastaviti da radimo onako kako smo dužni da radimo. A ja sam Moma upoznala kad sam došla u vladu na mjesto ministra financija. Njegovo poznavanje sa mnom bilo je sa njegovom rečenicom: gospođo Marković, čuvajte obraz i živu glavu i ništa ne radite bez potpisa, vaše je mjesto jako teško. To je bila prava, drugarska, humana, da tako kažem, humani savjet meni kao čovjeku koji sam došla na tu funkciju. Dakle, Momo je divna ličnost, divan čovjek, divan prijatelj kojeg ne možemo i nećemo nikad zaboraviti. I mi, stvaraoci Republike Srpske, ćemo zaista nastojati da asocijacija ide ne korakom kojim je išla dok je Momo bio, to ne može biti, nego korakom koji zaslužuje i ova država i asocijacija i njeni stvaraoci. Uz članove porodice, prijatelja i najbliže saradnike, sahrani su prisustovali potpredsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Sonja Karadžić-Jovičević, poslanik Nataša Kulašinac, predsjednik SDS-a Mirko Šarović, gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Vuković, predsjednik Skupštine grada Istočnog Sarajeva Miroslav Lučić, načelnici Sokoca Milovan Bjelica, Istočne Iliđe Marinko Božović i Istočnog Novog Sarajeva Ljubiša Ćosić. Krajišnik je preminuo u utorak 15. septembra od posljedica zaraze virusom korona na klinici intenzivne medicine za nehirurške grane Univerzitetskog kliničkog centra u Banja Luci, gdje je hospitalizovan 30. augusta. Predsjedništvo BiH nije danas usvojilo odluku o priznanju samoproglašenog Kosova, jer je srpski član predsjedništva Milorad Dodik glasao protiv. Za ovaj prijedlog glasali su hrvatski član predsjedništva Željko Komšić i bošnjački član Šefik Džaferović, a Dodik je bio protiv. Također nije usvojen i zahtjev srpskog člana predsjedništva da se ambasada BiH iz Tel Aviva premjesti u Jerusalim.
Dodik je glasao za, ali su druga dva člana bila protiv. Dodik je zatražio minutu ćutanja povodom smrti Momčila Krajišnika, prvog predsjednika Narodne skupštine Republike Srpske, ali je taj prijedlog odbijen. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik najavio je da će pokrenuti pitanje vitalnog nacionalnog interesa na prijedlog odluke o priznanju samoproglašenog Kosova. Dodik je potvrdio da na današnjoj vanrednoj sjednici predsjedništva BiH nije usvojen prijedlog odluke o priznanju BiH samoproglašenog Kosova jer je on bio protiv toga. Naveo je da će se o ovom pitanju izjasniti Narodna skupština Republike Srpske. Tako da je u konačnom na glasanju Džaferović i Komšić su glasali za odluku da se prizna Kosovo kao nezavisna država, ja sam bio protiv. Daljna procedura ide tako što će se na sljedećoj redovnoj sjednici ta tačka dnevnog reda obavezno staviti i o njoj će se odlučivati. I to nije konačno mjesto odluke, konačno mjesto odluke je Narodna skupština, ukoliko ja potegnem, a ja hoću, i podignem vitalni nacionalni interes. I naravno mislim da je dobro što je ovo došlo na dnevni red. Do sada sve ove vrijeme špekulisalo se, neki kažu treba priznati, neki kažu ne treba priznati, neki kažu da gubimo partnere u nekom poslovnom smislu, u nekom političkom smislu, svi imamo neke ovdje simpatije i antipatije prema tom pitanju i mislim da je dobro što je došlo na odlučivanje u predsjedništvu i imat ćemo odluku. Ja vjerujem da je epilog odluke da se Kosovo neće priznati i vjerujem da će to ostati onda osnova za ponašanje i postupanje svih u Bosni i Hercegovini, jer je to naravno odluka donešena u valjanoj proceduri. Dodik je potvrdio i da je odbijen njegov zahtjev za izmještanje ambasade BiH iz Tel Aviva u Jerusalim. Važno je zato što je to dokaz prijateljstva prema jednoj očigledno prijateljskoj zemlji i prema Bosni i Hercegovini, a prije svega i prema Srbima, Izraelu i jevrejskom narodu i smatramo da treba podržati njihove napore na definisanje njihovog prava da odrede sjedište i da to drugi poštuju. Ovako smo došli u poziciju da je gotovo jedina zemlja na svijetu gdje lokalna zemlja smatra da je njihov grad Jerusalim, a da to druge zemlje zaobilaze. Imamo činjenicu da neke zemlje kao što je Sjedinjene Američke Države i neke druge su prihvatile da otvore i premjeste svoje ambasade iz Tel Aviv u Jerusalim. I imamo činjenicu da mnoge zemlje su najavile da će putem otvaranja kancelarija sa diplomatskim statusom u Jerusalimu ući u prvu fazu realizacije takve odluke. Kada je riječ o njegovom prijedlogu da se minutom ćutanja oda počast prvom predsjedniku Narodne skupštine Republike Srpske Momčilu Krajišniku, koji je u utorak preminuo, Dodik je rekao da su druga dva člana predsjedništva BiH to odbila, ali da će dati nalog svim šefovima diplomatsko-konzularnih predstavništava da otvore knjigu žalosti. Tako da se i na tom pitanju vidi dupla praksa, u kome ni sama Bosna i Hercegovina nije spremna, ni predsjedništvo, da članu predsjedništva, prvog predsjedništva posljeratnog, oda poštu nakon njegove smrti. U svakom slučaju, dakle, nešto što baca svjetlo na odnose u samom predsjedništvu i samoj Bosni i Hercegovini. Ali evo, upravo ovo o čemu sam govorio, ovi 16 konzularnih predstavništava, ukoliko se ova praksa ne prekine ovakvog rada, ja ću dati nalog svim članovima, odnosno šefovima konzularnih predstavništva, da u širom svijetu otvore knjigu žalosti za Momčila Krajišnika i da na taj način se oda priznanje Krajišniku koji je bio prvi član kolektivnog predsjedništva nakon građanskog rata u Bosni i Hercegovini ispred srpskog naroda. Dodik je na konferenciji za novinare u Istočnom Sarajevu rekao da je na današnjoj redovnoj sjednici predsjedništva BiH razgovarano o pandemiji virusa korona, navodeći da je BiH ušla u globalni proces nabavke vakcine. On je istakao da je jedna od tema bila i migrantska kriza, ističući da će biti angažovan dodatni broj pripadnika granične policije u cilju sprečavanja ilegalnih migracija. Predsjednik Srpske demokratske stranke Mirko Šarović, komentarišući posjetu srpskog člana predsjedništva BiH Milorada Dodika Hrvatskoj, naveo je da Dodik u razgovoru sa hrvatskim predsjednikom i premijerom nijednom nije pomenuo pitanje odlaganja nuklearnog otpada na Trgovskoj gori. Dodik nije pitao za ozbiljnu namjeru i sada već konkretne planove Zagreba da blizu Novog grada gradi deponiju od 1145 metara kubnih radioaktivnog otpada, čime će direktno biti ugroženo zdravlje oko 300.000 ljudi, istakao je Šarović.
Velika želja Milorada Dodika da dođe u Hrvatsku je ispunjena, ali očekivano u razgovoru sa hrvatskim predsjednikom i premijerom nijednom nije pomenuo pitanje odlaganja nuklearnog otpada na Trgovskoj gori. Istakao je predsjednik Srpske demokratske stranke Mirko Šarović. U blizini Novog grada hrvatske vlasti planiraju da izgrade deponiju od 1145 metara kubnih radioaktivnog otpada, čime će, prema nekim procjenama, direktno biti ugroženo zdravlje oko 300.000 ljudi. Ispalo je po meni da je Trgovska gora interes Hrvatske, a da je Pelješki most vitalni nacionalni interes Republike Srpske, što je, rekao bih, po meni, vjerujem i većini, jedna naopaka konstrukcija i trebalo bi da bude potpuno obrnuto. Ovako ispada da će Novi Grad i neke susjedne opštine da budu deponija nuklearnog otpada, zato što je to vitalni nacionalni interes Hrvatske. I propuštena jedna izvanredna prilika da se susjednoj zemlji na najvišem nivou kaže jasan stav i Bosne i Hercegovine, ako ne Bosne i Hercegovine, onda bar stav Republike Srpske i da se zaštiti ovaj dio i Bosne i Hercegovine i Republike Srpske. Kada je na nedavnoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske Dodik insistirao da se prihvati njegov stav da je gradnja Peljaškog mosta naš vitalni nacionalni interes, Dodik je tada obećao da će zauzvrat insistirati na rješavanju otvorenih pitanja sa Hrvatskom, kao što je slučaj Trgovska gora, navodi Šarović. Osim deklarativnog zalaganja i priče kako je to važno pitanje, ništa od navedenog do sada nije urađeno, niti je preduzeta bilo kakva ozbiljna inicijativa od strane aktuelne vlasti, naglasio je predsjednik Srpske demokratske stranke i dodao da, kada je riječ o međunarodnim pregovorima, glavnu riječ u BiH vodi predsjedništvo, te da bi Milorad Dodik kao predstavnik srpskog naroda trebao da bude najposvećeniji rješavanju problema Trgovska gora. Pa prava adresa za rješavanje pitanja Trgovske gore je predstavništvo Bosne i Hercegovine. Možda ima drugačije mišljenja, ali ja mislim da ni savjet ministara, ni resorno ministarstvo, niti ministarstvo u Republici Srpskoj može samo da piše pisma, to ne pije nikakve vode. Prava adresa je predsjedništvo, to treba podići na najveći mogući nivo. Mislim da sa Hrvatskom treba razgovarati na taj način i to pitanje otvoriti u Briselu, odnosno pred Evropskom komisijom, jer smo i jedna i druga zemlja, potpisnici EXPO konvencije. Mislim da je to toliko ozbiljna stvar da se može razgovarati samo na tom nivou, ako bude potrebno, vjerovatno da se pokrene pitanje arbitraže pred međunarodnim institucijama, kako bi natjerali Hrvatsku da nuklearni otpad deponuje u svojoj unutrašnjosti, a ne na granici sa svojim prvim susjedom, gdje su najvažniji vodotokovi naše zemlje. Šarović je dodao da će se zbog nemara hrvatskih vlasti, a posebno vlasti na nivou Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, stanovnici Novog grada i okolnih mjesta suočiti sa ozbiljnim zdravstvenim posljedicama koje nisu trenutne nego dugotrajne. Istog stava su i u PDP-u. Predsjednik te stranke Branislav Borinović rekao je da je nevjerovatno da bilo koji srpski zvaničnik ne iskoristi priliku da traži rješenje pitanja koje ugrožava veliki broj stanovnika njegove zemlje. Isporuka nakon jučerašnje posjete srpskog člana predsjedništva BiH Milorada Dodika Zagrebu stiče se utisak da ta posjeta, osim neobaveznog razgovora, nije imala previše svrhe i rezultata, navodi Borinović u saopštenju za javnost. Iako smo tražili da se iskoristi prilika da Dodik sa svoje pozicije delegira pitanje izgradnje odlagališta radioaktivnog i nuklearnog otpada na Trgovskoj gori, kao i pitanje kategorizacije graničnog prelaza u Novom gradu za teretni saobraćaj, očigledno da su te izuzetno bitne teme izbjegnute. Naveo je Borenović i dodao da su zdravlje i život 250.000 stanovnika ugroženi, te da je nevjerovatno da funkcioner iz Srpske to ne stavi kao prvo i najvažnije pitanje sastanka sa državnim vrhom Hrvatske. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik i predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković sastali su se danas sa predsjednikom Boračke organizacije Republike Srpske Milomirom Savčićem i predsjednikom predsjedništva Borsa Goranom Rogićem. Prema ranijim najavama iz Boračke organizacije Republike Srpske traže da se riješi mjesečni dodatak za nezaposlene demobilisane borce, uplata ratnog staža prilikom odlaska u penziju, zapošljavanje djece i poginulih boraca i pomoć pripadnicima vojske i MUP-a Republike Srpske, optuženim i osuđenim za navodne ratne zločine.
Iz boračke organizacije Republike Srpske najavili su da ukoliko ne budu riješena ova pitanja, da će izaći na proteste 22. septembra. Srpska pravoslavna crkva proslavlja danas svetog sveštenomučenika Petra Dabrobosanskog. Sveti Petar Dabrobosanski je krsnoslava grada Istočno Sarajevo. Njegovo visoko preosveštenstvo, mitropolit Dabrobosanski Hrizostom, danas je povodom slave grada služio svetu arhijerejsku liturgiju u istoimenom hramu u Vojkovićima u Istočnoj Liđi, nakon čega je upriličeno lomljenje slavskog kolača i svečana litija. Grad Istočno Sarajevo proslavio je krsnu slavu svetog sveštenomučenika Petra Dabrobosanskog. Mitropolit Dabrobosanski Hrizostom služio je svetu arhijerejsku liturgiju, a u svojoj besedi naveo je da se grad Istočno Sarajevo svaki dan gradi i da se razvija u svim sferama, te čestitao krsnu slavu gradskoj upravi i stanovnicima. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Vuković naveo je da će period između dvije slave ostati upamćen kao uspješan i da su za to zaslužni svi, od gradske uprave preko uprave svih šest opština do stanovnika. Danas je veliki dan za Srpsko Sarajevo i za Istočno Sarajevo i evo možda i moja zahvalnost onima koji su u prethodnom periodu ustanovili slavu grada Istočnog Sarajeva. Mislim da je Sveti Petar Dabrobosanski mitropolit sigurno važna ličnost za srpski narod i Srpsku pravoslavnu crkvu i u tom pogledu mislim da je vrlo važno da njegov lik i djelo proslavljamo i u ovom vremenu. Mogao bih reći da je period između dvije slave sigurno plodotvoran bio za grad Istočno Sarajevo i za sve stanovnike, da je to period obilježen brojnim uspjesima kako gradske uprave, tako i generalno stanovništva svih šest naših opština. Predsjednik Skupštine grada Istočnog Sarajeva Miroslav Lučić čestitao je slavu svim građanima te dodao da je grad stabilna lokalna zajednica koja svakodnevno teži ka napretku i novim, boljim i jačim saradnjama sa svim nivoima vlasti. Možemo reći da smo stabilna institucija, stabilna lokalna zajednica, spremna za saradnju kako sa našim udruženim opštinama, tako i sa vladom Republike Srpske i zajedničkim institucijama Bosne i Hercegovine. Mi imamo tradiciju dugu 27 godina, ponosni smo na to, ponosni smo na naše stanovnike i svi zajedno treba da se potrudimo da naš grad dalje razvijamo i da to bude jedan prepoznatljivi administrativni, kulturni, sportski, obrazovni i privredni centar Republike Srpske, jer to zaslužuju stanovnici Istočnog Sarajeva i sarajevski Srbi koji su u proteklom periodu dali nemjerljiv doprinos u nastajanju i opstanku Republike Srpske. Neka Gospod molitvama Svetog Petra i dalje nadahnjuje da grad izgradimo do vrhunca, ali je najvažnije da u njemu gradimo svetinje, hramove Božije u kojima ćemo se mi, kao vjerni narod, oblikovati kao sveti narod. Grad bez hramova je kamena prašuma, istakao je mitropolit Hrizostom u svojoj besjedi. I gradonačelnik i predsjednik Gradske skupštine istakli su da je od velikog značaja da pamtimo i slavimo lik i dijelo Svetog Petra Dabrobosanskog, kao i da svakodnevno njegujemo dobar odnos prema Srpskoj pravoslavnoj crkvi i svim našim svetinjama. Ono što bi želio poručiti mom nasljedniku i novoj gradskoj upravi je da budu blizu crkve, da imaju dobru saradnju sa mitropolijom Dabrobosanskom, da proslavljaju slavu grada Srpskog Sarajeva i Istočnog Sarajeva na dostojanstven način. I da se zajedno svi podsjetimo na djelo i lik našeg mitropolita koji je stradao i za srpsku vjeru i za pravoslavnu, Srpsku pravoslavnu crkvu. Mitropolit je jedna luča koja gori i koja nas obasjava, jer njegovo djelo je tako veliko da smo mi Srbi, pogotovo Srbi Sarajeva, Istočnog Sarajeva, dužni da ga često spominjemo kao primjer i uzor kojeg treba svi da se držimo. Liturgiji u hramu Vojkovićima, kao i litiji, povodom slave grada Istočnog Sarajeva, osim predstavnika političkog života, prisustvovali su i predstavnici privrednog i javnog života, kao i brojni građani. Gradonačelnik Vuković napomenuo je da su zbog epidemiološke situacije sve svečanosti odgođene, a slavski ručak koji je trebao biti na Palama odložen je zbog sahrane prvog predsjednika Narodne skupštine Republike Srpske Momčila Krajišnika. Virus korona u posljednja 24 časa potvrđen je kod 97 osoba u Republici Srpskoj od 640 testiranih uzoraka.
a preminula su 3 muškarca srednje i starije životne dobi, 2 iz Doboja i 1 iz Gradiške. Podaci su Instituta za javno zdravstvo. Prema mjestu prebivališta 27 osoba iz Banja Luke, 10 iz Mrkonjić grada, 7 iz Prnjavora, 6 iz Gradiške, 5 iz Laktaša, po 4 iz Bijeljine, Doboja, Istočne Liđe i Čelinca, po 3 iz Prijedora i Sokoca, po 2 iz Bileće, Kozarske Dubice, Teslića i Foče i po 1 iz Broda, Zvornika, Kneževa, Lopara, Modriče, Oštre Luke, Rudog, Srpca, Stanara, Trebinja, Šamca i Šipova. U posljednja 24 časa u Federaciji BiH testirano je 1709 uzoraka, a virus korona potvrđen je kod 297 osoba. Zavodu za javno zdravstvo Federacije BiH prijavljeno je 8 smrtnih slučajeva. U Hampijesku danas je otvorena manifestacija Dan romanijskog skorup kajmaka s ciljem promovisanja proizvođača ovog autohtonog proizvoda. Ova manifestacija organizovala je se s ciljem promovisanja više od 20 članova udruženja proizvođača romanijski skorup kajmak, koji će od sada, zahvaljujući podršci iz projekta USAID-a i vlade Švedske Pharma 2, svoje proizvode moći prodavati u kući romanijskog skorup kajmaka. Rukovodilac područne jedinice Sokolac Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske Jelena Mičić rekla je novinarima da ima mnogo dobrih autohtonih proizvoda koji zaslužuju da budu zaštićeni i da se radi na njihovoj promociji. U Briselu je danas počela nova runda trilateralnih razgovora Beograda i Prištine na ekspertskom nivou. Uoči odlaska, direktor Kancelarije vlade Srbije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić najavio je da će prva tema na dnevnom redu biti zajednica opština sa srpskom većinom, dogovorena pod pokroviteljstvom Evropske unije prije 7,5 godina. Portparol Evropske unije Peter Stanu kaže da je Priština u obavezi da primjeni sporazum o zajednici srpskih opština na koji se obavezala 2013. godine, stavljajući svoj potpis na briselski sporazum. Stanu je rekao da je briselski sporazum potpisan od strane svih učesnika u procesu i da je on važeći. Šta više, ratifikovan je i u parlamentu u Prištini. Priština je tako preuzela međunarodnu obavezu da primjeni ovaj sporazum. Na njima je da kažu kako će da ga primjene, istakao i Stanu. Lider Samostalne demokratske srpske stranke Milorad Pupovac ponovo je izabran za predsjednika Srpskog narodnog vijeća u Hrvatskoj. Pupovac je na toj funkciji zamijenio Borisa Miloševića, koji je na čelu Srpskog narodnog vijeća bio od jula prošle godine, prenose mediji. Milošević je podnio ostavku na tu funkciju kada je izabran za potpredsjednika vlade Hrvatske. Na vanrednoj skupštini za novog predsjednika Savjeta Srpskog narodnog vijeća izabran je profesor Fakulteta političkih nauka u Zagrebu Dejan Jović. Iz svijeta. Treće najsvetije islamsko mjesto na svijetu, džamija Al-Aqsa u Jerusalimu, od petka će biti zatvorena zbog povećanja broja zaraženih virusom korona. Nakon hitnog sastanka nadležnih ove bogomolje sa zdravstvenim zvaničnicima, s obzirom na to da broj slučajeva infekcije raste i u Izraelu i na palestinskoj teritoriji, odlučeno je da Al-Aqsa bude zatvorena naredne 3 sedmice. Ta mjera se podudara sa trosedmičnim zatvaranjem koje je uveo Izrael, koji kontroliše ulaze u džamiju. Slijede i ostale vijesti iz svijeta. Tropska oluja Sally izazvala je katastrofalne poplave na jugoistoku Sjedinjenih Američkih Država, zbog čega je bez struje ostalo više od pola miliona domaćinstava i objekata u Alabami i na Floridi. Materijalna šteta je znatna, a kiša ne prestaje da pada. Za samo 4 sata u Pensacoli na Floridi palo je kiše za 4 mjeseca. Vjetar je duvao snažno brzinom od 170 km na sat, odnoseći barže, brodove i vozila, čak i dijelove mostova i puteva. Iako je tropska oluja Sally juče proglašena uraganom druge kategorije, nastavlja da bjesni, dok su poplave najveća prijetnja. Nacionalni centar za uragane navodi da je u pojedinim područjima na obali Meksičkog zaliva u protekla 24 časa palo najmanje 45 cm kiše i da se nove padavine očekuju tokom dana. Energetske kompanije obustavile su četvrtinu proizvodnje nafte i gasa u Meksičkom zalivu, a neke rafinerije su zaustavile operacije. Stanovništvo ne izlazi iz kuća, a luke, škole i druge radnje zatvorene su duž pogođene američke obale. Najmanje 4 ljudi je poginulo, a 2 je povrijeđeno u požaru u privatnom centru za odvikavanje od droge u Krasnojarsku, saopšteno iz regionalnog odjeljenja Ruskog ministarstva za vanredne situacije. Prema preliminarnim podacima Istražnog komiteta Ruske federacije, povrijeđeno je 6 ljudi, od kojih je 4 preminulo, ističe se u saopštenju ministarstva. Vatrogasci su po dolasku na mjesto požara ustanovili da je vatra zahvatila površinu od 10 m2 u prizemlju. Tas je javio da su vatrogasci spasili 6 ljudi i da je vatra ugašena.
Ruski opozicionar Aleksej Navalni otrovan je flašom vode u hotelskoj sobi u ruskom gradu Tomsku, a ne na aerodromu kako se ranije mislilo. Saopštio je njegov tim uz objavljeni video snimak na Instagramu. Navalnom je pozlilo u avionu u Rusiji prošlog mjeseca, a kasnije je prevezen u bolnicu u Berlinu. Njemačka tvrdi da je Navalni otrovan nervnim gasom iz porodice Novičak. Rusija odbacuje optužbe i tvrdi da nema dokaza da je opozicionar otrovan. Dnevnik je završen. Hvala za pažnju. Ugodne večer uz program OSM televizije. Sahranjen Momčilo Krajišnik, prvi predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske. Predsjedništvo BiH bez dogovora o premještanju ambasade BiH iz Tel Aviva u Jerusalim, o priznanju samoproglašenog Kosova odlučivaće Narodna skupština Republike Srpske, istakao srpski član predsjedništva Milorad Dodik. U Banja Luci sastanak srpskog člana predsjedništva BiH Milorada Dodika i predsjednika vlade Republike Srpske Radovana Viškovića sa predsjednikom Boračke organizacije Republike Srpske Milobirom Savčićem i predsjednikom predsjedništva Borsa Goranom Rogićem. Grad Istočno Sarajevo proslavio krsnu slavu Svetog Petra Dabrobosanskog. U Republici Srpskoj pozitivno 97 osoba na virus korona, 3 preminule, u Istočnom Sarajevu 7 novozaraženih. Sutra umjereno oblačno bez padavina.